I decided to work in developing Passion for Action because we recognized that there's like a, you lost the connection with your own passions when you start studying or when you start a new job. So we really thought that it was important to keep the connection with them, not just for us, but also because they are great tools for community development, as it was our final objective. Zahvaljujući Passion for Action projektu, spremnija sam voditi radionice I sama ih organizirati. Najkorisnija stvar koju sam naučila u Passion for Action projektu je da uvijek trebam reći svoje mišljenje, jer u ovom projektu nije bilo točnog ili netočnog odgovora. My biggest learning outcome was the knowledge I get, the competences. During the workshops, I learned a lot about leadership, promoting events. We made an event in 24 hours, and the day later, 36 people came. So I was really proud of it. Passion for Action project pomogao mi shvatiti da zapravo nisam sramežljiva osoba, već je vrlo komunikativna, koja je spremna komunicirati sa svim ljudima iz drugih zemalja. Ovaj projekt pomogao mi je ojačati vještine javnog govora I pomogao mi je ojačati samopouzdanje. Najkorisnija stvar koju sam naučila u Passion for Action projektu je zapravo multitasking, odnosno to da smo sposobni raditi više stvari odjednom, što je zapravo jako korisno. Onda organiziranje samog nekog događaja u određenom mjestu. Passion for Action was fun because I met 20 new people and because we all learned a lot about each other and from each other, and also because we had a great time in this beautiful nature. Preporučila bih sudjelovanje na ovakvom projektu I drugim mladim osobama, jer mislim da je to nekako iskustvo koje se ne može opisati riječima, ali nakon toga se definitivno osoba osjeća ispunjenije I definitivno promijenite za uvijek.